svakodnevno nas izveštavamo o kulturnoj ponudi u Beogradu kada je reč o pozorištima, ali i ostalim kulturnim sadržajima, nešto ređe, ali ne nikada. I o prvom prigradskom pozorištu u Beogradu reč je opštini Lazarevac. Poznajem nekoliko ženica koje svakodnevno dolaze iz Lazarevca u Beograd. Sve su vrlo vredne, vrlo darovite i sve sklone umetnosti. Jeste li svi takvi? Jesmo, i to je možda malo ovako neobično, zato se često govori tome jer je Lazarevac pre svega prepoznatljiv po rudarskom basenu Kolubara. Ali verujte i tekako Lazarevac ima šta da ponudi iz drugih oblasti, naročito kada je u pitanju kultura. Donedavno to je bila ingerencija isključivo grada Beograda, odnosno gradskog sekretarijata za kulturu, ali obzirom da su 2009. godine promenjen statut glavnog grada, onda su nadležnosti date i gradskim opštinama, tako da je jedna grupa građana zajedno sa predstavnicima gradske opštine Lazarevac te godine izglasala da dobija profesionalan teatar, odnosno profesionalan pozorišni život mnogo duže traju u Lazarevcu, ali tad su se stekli ti pravni okviri, ako mogu tako da kažem, da se formira institucija, da država preuzme brigu jedne građanske inicijative, profesionalne pozorišne, i sada naša institucija je najmlađe profesionalna. Pulsira 7 godina. Tako, 7 godina, znači od kako imamo taj pravni okvir profesionalni teatar, ali mnogo duže naravno radimo. Radimo negde od 98. godine, prosto jedna grupa mladih ljudi koja je završila pozorišne akademije, vratila se u svoj grad i odlučila da napravi profesionalni teatar. Za tu bitku trebalo je neko vreme, jedno 10 godina, ali u ovom trenutku mi imamo 21 zaposleno lice, svi su završili pozorišne akademije, školovali se za oblast pozorišta i mi smo praktično najmlađe profesionalno pozorište Srbije. Pripadamo i zajednici profesionalnog pozorišta Srbije. 2013. godine smo organizovali festival Joakim Vujić, koji je jedna od glavnih aktivnosti ove zajednice, a te iste godine smo bili učesnici Insterijenom pozorju u zvaničnoj selekciji, što je jako, jako velika stvar i do sada naš najveći uspeh. Uspeh je što ste živi i očigledno zdravi 7 godina. Juče ste obeležili taj važan dan. Jeste, 13. februar je zapravo datum kada je gradska opština Lazarevac, odbornici izglasali postoji profesionalni teatar i zato smo odabrali taj datum kao datum kada ćemo slaviti naš profesionalan rad, obeležavati kao rođendan pozorišta, ali mi svake godine, dakle, tog dana našim sugrađanima i onima koji dođu sa strane, to je jako važno da napomenem, poklonimo jednu predstavu, otvorimo širom vrata našim sugrađanima i, kažem, gostima sa strane, jer je sinoć bilo puno ljudi i van Lazarevca, iz, recimo, gradske opštine Obrenovac, iz kulturnog centra smo imali predstavnike, zatim iz Aranđelovca, susednog, iz Ljiga, bio je direktor sa svojim saradnicima, odnosno direktorka regionalnog pozorišta iz Novog Pazara, naravno kolege iz Vranja, iz pozorišta, direktor Vranjanskog pozorišta i prosto mnogi drugi sugrađani. Tako da smo mi za taj kolubarski region, a očigledno i šire, povoljan teren kada je pozorište u pitanju. Jači od Kolubare, dijeta loše? Jači od Kolubare, pa dobro, ne znam da li još mogu tako da kažem, ali svakako uz ogromnu podršku i Kolubare, a pre svega lokalne samouprave, jer verujte, vrlo je aktuelno ovih dana pričamo o kulturi, o zakonu o kulturi, o finansiranju kulturi. Mi spadamo u one institucije koje imaju izuzetnu podršku lokalne samouprave i trenutno aktuelnih vlasti, ali inače ta podrška od momenta osnivanja pa do danas zaista samo je uzlazna, ako mogu tako da kažem, i zato i imamo rezultate. Ako vas osnivač dodatno ne podržava, nije baš lako naći se u tom prostoru, izboriti se na tržištu i plasirati se dobro i kvalitetno. Da se dobro i kvalitetno plasirate i da trasirate te staze i Narodno pozorište tome doprinosi, nastupate, odnosno gostujete, iako koliko ima da Lazarevca kilometara? Od Beograda 55 kilometara. 55 kilometara prelazite put Beograda da biste nastupali u Narodnom. Kada pozivamo publiku, ako vam je 55 kilometara mnogo, da biste videli ono što niste do sada, onda Narodno pozorište čekaju vas Lazarevčani. Pa lepo, najavili ste nešto što će se desiti u aprilu. Pozorišna predstava Drita će biti gost na sceni Raša Plaović u aprilu mesecu, ali smo mi gosti u pozorištima van teritorije Beograda. 19. igramo u Leskovcu, upravo predstavu Čaruga koju smo sinoć igrali. To je predstava koja je rađena u koprodukciji Narodnog pozorišta u Leskovcu, koja ove godine obeležava 120 godina postojanja i pozorišnog života, a Lazarevac je, na primjer, sam star nešto preko 120 godina. Pa znači, jedno od najstarijih srpskih pozorišta i najmlađih uradilo je tu divnu predstavu Radoslava Pavlovića Čaruga, režirao je reditelj, glumac i direktor Leskovačkog pozorišta Stanislav Grujić. Sinoć smo gostovali, odnosno igrali našoj matičnoj sceni, a 19. idemo u Leskovac, igramo takođe na matičnoj sceni.
sistem, jer je to zajednička predstava. U aprilu igramo, kažem, u Narodnom pozorištu, pozorišnu predstavu Drita, ali inače smo često tu gosti. Bitev teatar, Dom omladine i ove malo, kako bih rekla, avangardne, tako je.